Košarkaška reprezentacija Srbije dobila je najtežeg mogućeg rivala na olimpijskom turniru. Voljom kuglica, Orlović će u grupnoj fazi takmičenja na predstojećoj olimpijadi odmeriti snage sa selekcijom Sjedinjenih Američkih Država. Ove dve svetske košarkaške velesile igraće u grupi C, u kojoj su i košarkaši Južnog Sudana, dok će grupu kompletirati pobednik olimpijskog kvalifikacionog turnira u Portoriku. Podsjetimo, i na olimpijadi u Riju 2016. godine Srbija je igrala protiv Sjedinjenih Američkih Država u grupi, a potom i u finalu. Sada našim košarkašima predstoji novi okršaj sa Dream Teamom, koji će u Parizu definitivno biti u mnogo jačem sastavu nego na minulom svetskom prvenstvu. Poznato je da Amerikanci iz NBA lige daleko više cene olimpijadu od svih ostalih međunarodnih takmičenja i da će mnoge zvezde najjače košarkaške lige sveta rado prihvatiti poziv da se bore za najprestižnije zlatno odličje. Sa nama u grupi i selekcija Južnog Sudana, koju smo upoznali na minulom svetskom prvenstvu, dok imena rivala na olimpijskom kvalifikacionom turniru u Portoriku garantuju još jednog protivnika za svaki respekt. Osim domaćina za mesto na elitnoj sceni boreće se i Meksiko, Bahrein, Obala Slonovače i najveća dva favorita na turniru u San Juanu, Litvanija i Italija. Podsjetimo, Litvance smo takođe savladali na nedavnom svetskom prvenstvu, dok su nam poslednji dueli sa Italijanima doneli bolne poraze, ali i želju za osvetom. U grupi A nalazi se Australija, dve ekipe iz kvalifikacija i Kanada. U grupi B su Francuska, Nemačka, Japan i ekipa iz kvalifikacija. Sistem takmičenja je takav da će u četvrtfinale proći po dve najbolje ekipe iz sve tri grupe, kao i dve najbolje treće plasirane selekcije. Olimpijski turnir na programu je 27. juna do 11. avgusta. Grupna faza se igra u Lilu, a završnica u Parizu.